dnevniku kanala Ja sam Aida Burgić. Evo što gledate u nastavku. 8 tinejdžera stradalo od gušenja. Sutra u Bosni i Hercegovini dan žalosti. Oružane snage osigurale smještaje za migrante. Donosimo pregled migrantske krize u 2020. godini. Građani Bosne i Hercegovine novu godinu dočekali u domovima. Policija i inspekcija kažnjavali kršenje mjera. Nova godina u Bosni i Hercegovini započela je nezapamćenom tragedijom. U Posušju je smrtno stradalo 8 mladih osoba između 18 i 19 godina. Tragedija se dogodila u mjestu Tribistovo, gdje su u kući pronađene tijela 8 tinejdžera. 4 mladiće i 4 djevojke, učenici 4. razreda srednje škole. Iako se čekaju rezultati zvanične istrage, uzrok smrti je najvjerovatnije gušenje plinom. Stradale su pronašli gosti iz vikendice u blizini, a nakon što su primijetili da iz vikendice u kojoj su stradali niko ne izlazi. Vijeće ministara je 2. januar proglasilo danom žalosti u Bosni i Hercegovini. Tragedija koja će obilježiti ne samo ovu godinu, nego i trajno, pogotovo u obitelji koje su pogođene ovom tragedijom. Osobno ne mogu zamisliti ništa teže i tragičnije od gubitka najmilijih, gubitka djece u jednoj ovakvoj tragediji. Evo, zato smo tu da učinimo što možemo, da izrazimo svoje zajedništvo i iskreno sućut obitelji koje su izgubile svoju djecu u ovoj tragediji. Ja sam danas razgovarao, čim sam saznao za tu informaciju, sa dežurnom liječnicom koja je poduzela sve ono što je mogla poduzeti u takvom trenutku. Tu je i tužitelj, napravit će se obdukcija tih tijela. Ja ne bi ništa za sad govorio. Jako je nezahvalno bilo šta govoriti u situaciji. Ali evo, 8 života je puno na ulasku u novu godinu. U nastavku i izvještaje s mjesta tragedije novinara Večernjeg lista Zorana Krešića. Tuga, žalost, djeca i koje možete čak i čuti u pozadini. Dakle, roditelji su došli posljednji put zagledati svoju djecu. Osmero mladih života se ugasilo nedaleko Posušja, mjesto Tribistovo, koji su se ugušili u novogodišnjoj noći, čekajući vjerojatno jednu od najluđijih noći, a za njih se potvrdilo da je bila posljednja u životu. Ono što se dogodilo jeste, kako smo uspjeli doznati od ljudi koji su i provalili u njihovu kuću i od policije, jeste da je bila uključena agregat koji je očigledno proizvodio ugljen monoksid i udušio djecu za vrijeme spavanja. Oni su se tu okupili na poziv prijatelja, dakle 6 njih je iz Rakitna, 2 iz Posušja. Jedna vrlo teška emotivna situacija, dakle moram priznati kao novinar da nisam imao prigodu nikad sa slične situacije izvješćivati, toliko bola, emocije, tuge se skupilo na jednome mjestu. Policija je na licu mjesta, ne dopušta pristup ovoj dakle, građevini u kojoj se nalaze tijela djece, također roditelji koji jecaju u pozadini. Jedan od njih je pokušao nekoliko navrata proći do lica mjesta da zagrli posljednji put svoje dijete, ali policija čeka da se dovrši cijeli taj uviđaj i da sve se onda praktično omogući da dođu roditelji na to mjesto. Kako smo uspjeli doznati, dakle, tijekom jutra roditelji su pozivali svoju djecu, ali nažalost nije bila nikakva poziva na mobilne telefone. Jedan od susjeda, po informacijama koje jesu neslužbene, je sve mu je to bilo sumnjivo. On je prišao o vikendici, udario je nogom od vrata i otvorio ih i tamo je zatekao užasan prizor. Dakle, jedan vrlo užasan događaj koji je, nažalost, iako smo svi sanjali da će 2021. biti puno bolja od 2020. nažalost, svjedočimo da je njezin početak vjerojatno loši nego jedne prije toga. U Bosni i Hercegovini danas 500 osoba pozitivnih na koronavirus, preminulo 14. Testirano je 2809 uzoraka. Federacija bilježi 326 novih slučajeva zaraze, a registrirani su u svim kantonima u Federaciji BiH, osim u kantonu 10. U RS-u 153 osobe pozitivne na COVID-19, a u Brčko distriktu registriran je 21 novi slučaj zaraze virusom korona.
Oružane snage Bosne i Hercegovine danas su u skladu s odlukom predsjedništva okončale montažu vojnih šatora u migrantskom kampu Lipa kod Bihaća, gdje će ponovo biti smješteni nezbrinuti migranti. Oružane snage na ovaj će način pomoći ugroženim migrantima, ali i trenutnom ublažavanju migrantske krize u Bosni i Hercegovini, koja je posebno eskalirala proteklih dana kada se iz kampa Lipa povukao IOM, a nakon čega su migranti kamp zapalili. Vlasti Bosne i Hercegovine i USK nisu uspjeli pronaći novu lokaciju, a građani i rukovodstvo Bihaća te USK nisu dopustili novo otvaranje kampa Bira. No, ja danas sam ovdje došao sa preko 170 pripadnika oružanih snaga i svih jedinica oružanih snaga sa lokacija Livno, Sarajevo, Banja Luka, Tuzla, Bijeljina, Kiseljak, Orašje i Mahovljani. Pored toga, znači, mi smo ovdje sa 40 motornih vozila i konkretna pomoć koja se ogleda od oružanih snaga jeste 30 velikih vojnih šatora, kapaciteta za smještaj do 1500 lica, preko 1000 čebadi i preko 300 vreća za spavanje. Vlasti Bosne i Hercegovine u godini za nas nisu se uspjele izboriti sa migrantskom krizom. Pandemija koronavirusa usporila je migrantski val 2020. Bila je godina prebacivanja odgovornosti jednih na druge. Pregled donosi Amina Zornić. Početak 2020. nije donio optimistični izgled rješavanja migrantske krize. Dolaskom pandemije Bosna i Hercegovina razmatrala je zatvaranje granica. Tadašnji ministar sigurnosti Fahrudin Radončić rekao je da bi novi val migranata za Bosnu i Hercegovinu značio humanitarnu katastrofu. U međuvremenu se pogoršala situacija u Ukrajini koja snosi najveći teren migrantske krize. Zbog nemoći upravljanja migrantskom krizom, premijer USK Mustafa Ružnić zatražio je hitnu strategiju upravljanja. Osim vlasti, pobunili su se i krajišnici. Zatražili su zabranu ulaska migranata u kanton, ogorčeni na državne organe, vijeće ministara, predsjedništvo, graničnu policiju. Zatražili su da se migrantski centri izmjeste iz urbanih dijelova grada. 3 godine operativna grupa govori da se mora napraviti kontrolisani prijelaz migranata na ovaj kanton, da se mora zatvoriti Bira i Mirao, da se mora dati dostojanstvo građanima ovoga kantona na njihovu slobode, na njihova prava i na pravo imovine. Situacija sa migrantima nastavila se usložnjavati i nakon proljeća. Tadašnji ministar sigurnosti najavljuje deportaciju pakistanskih migranata, ali zbog političkih nesuglasica daje ostavku na svoju funkciju, upravo zbog državnog načina rukovođenja migrantskom krizom. Ja sam tražio da migrantsku krizu riješimo legalnim, naglašavam, legalnim deportacijama i da sam na ovom mjestu spomenuo da imamo problem sa Pakistanom i njegovom ekscelencijom u Sarajevu, koji ne želi da nam pomogne da legitimiramo više od 9.500 ilegalnih migranata koji su ogromni sigurnosni rizik. Već u julu 2020. na mjesto Radončića dolazi Selmo Cikotić. Njegovi sastanci sa predstavnicima vlasti u USK, IOM-om i UNHCR-om nisu dali rezultate. Mještani Purića kod Velike Kladuše okupili su se radi sprečavanja prolaska autobusa koji su prevozili migrante. Migrantska situacija tokom ljeta kulminirala je i u Sarajevu, gdje su dvojica nepoznatih migranata usmrtila 36-godišnjeg mladića. Na ulice su izašli građani nekoliko naselja, ali njihove poruke i vapaji nisu dali rezultate. Migranti su se obračunavali međusobno. Iako su migranti smješteni u kampove Ušivak i Blažuj, na stotine ih luta sarajevskim ulicama. The issue of migrants outside is because we don't have a political decision to create sufficient accommodation for migrants. We've been advocating together with the European Union for months now that Bosnia Herzegovina needs more accommodation. If you have 3,000 people outside, they cannot go anywhere because all the centers are full. Smještajnih kapaciteta nema, osim Mirala, Blažuja i Ušivka, koji su pretrpani s oko 7.000 migranata. Svi su na području federacije jer RS ne dozvoljava migrante u tom entitetu. Kako bi se suzbila migrantska kriza, početkom novembra član predsjedništva Šefik Džaferović u Pakistanu potpisuje sporazum o readmisiji, odnosno vraćanju pakistanskih migranata iz Bosne i Hercegovine. Do danas ona nije dala veće rezultate zbog komplikacija oko utvrđivanja identiteta i porijekla migranata. Zimus, problem u Ukrajini, eskalirao je. IOM je napustio kamp Lipa. Nosioci vlasti u Bosni i Hercegovini odgovornost prebacuju jedni na druge. U međuvremenu, više od 7.000 migranata aktivno boravi na području cijele Bosne i Hercegovine.
Najluđa noć Barka, koja je godinama nazivana, sinoć nije bila najluđa. Javnih dočeka ni velikih okupljanja u Bosni i Hercegovini nije bilo. Naše kamere zabilježile su prazne ulice u gradovima, ali nije izostao vatromet, a građani su slavlje većinom prenijeli u svoje domove. Iako ulice puste, nažalost, nereda je bilo. Ubijena je jedna osoba. Izrečene su i kazne za nepoštivanje epidemioloških mjera. Ulice glavnog grada Bosne i Hercegovine samo sat vremena prije ulaska u novu 2021. godinu. Bez turista, bez slavlja, objekti prazni. I u gradu na Neretvi slike iste. Puste ulice, inspekcija i policija na terenu. Sve kako bi se ispoštovale epidemiološke i sigurnosne mjere. Banja Luka bez javnog dočeka, turista i građana. Samo ukrasi na ulicama govore da je svečano. Na planinama ipak drugačija slika, na otvorenom čak i odbrojavanje. No vatromet nije izostao širom Bosne i Hercegovine. Uprkos pustim ulicama, MUP Republike Srpske zabilježio je 6 krivičnih dijela, 21 prekršaj javnog reda i mira, 28 saobraćajnih nezgoda i 1 požar. U mjestu Trn u blizini Banja Luke, sinoć za 22 sata, došlo je do pucnjave u kojoj je ubijena jedna osoba, a dvije osobe su povrijeđene. U kantonu Sarajevo situacija znatno bolja, bar s aspekta krivičnih prekršaja. Podaci kantonalne inspekcije kažu da su inspektori izdali 18 prekršajnih naloga u novčanom iznosu od 39.500 konvertibilnih maraka, uglavnom zbog kršenja epidemioloških mjera, odnosno korištenja nargila u objektima, prevelikog broja gostiju i nepridržavanja propisane fizičke distance. Iz MUP-a kantona Sarajevo kažu da su radili policajci uz rekordan broj inspektora. Ono što možemo reći jeste da nisu primijećena neka pretjerana kršenja tih mjera, a naravno inspekcija će u skladu sa svojim nadležnostima poduzeti mjere i radnje tamo gdje je utvrđeno da ima prekršaja i prekršajno će biti sankcionisani one osobe koje su kršile te epidemiološke. Danas slika na ulicama glavnog grada Bosne i Hercegovine je potpuno drugačija. Lijepo vrijeme izmamilo je Sarajlije u šetnju. Uglavnom novu su dočekali u krugu porodice, a od ove očekuju da bude bolja. Očekujemo da ova korona malo da popusti, eto, da se vratimo u neku normalu. Jel? S obzirom da sam medicinar, ja se držim ovih epidemioloških mjera, tako da smo bili kod kuće u krugu porodice, nas troje, to je bilo eto, tako skromno, ali fino. Pa bili smo kući s porodicom, ništa specijalno. Pratili TV i to je to. I bez specijalnog dočeka, sada već prošlu 2020. godinu, sigurno ćemo pamtiti. Učinila je da se dese stvari koje nikom nije mogao ni da zamisli. Zato nada da će promjena brojki na kalendaru donijeti sigurnije i ljepše dane koji nam predstoje. U Sarajevo je u općoj bolnici Abdullah Nakaš rođena prva beba u 2021. godini. Majka Meliha Rahić rodila je djevojčicu u 6 sati i 40 minuta, a gradonačelnik Sarajeva Abdullah Skaka posjetio je majku i bebu te im u ime grada uručio poklone. U Republici Srpskoj je minut nakon ponoći prva beba rođena u Bijeljinskom porodilištu. U ime predsjednice Republike Srpske Željke Cvijanović, zlatnik prvorođenoj bebi, dječaku Maksimu Markoviću, uručuje direktor bolnice Sveti Vračevi Zlatko Maksimović. Sve je bilo okej. Ja stvarno nisam očekivala da će to da se desi tako brzo. Pogotovo ne da baš moja beba bude prva u 2021. godini. To je definitivno najljepši poklon koji sam mogla da dobijem ove godine. Jako sam srećna.
2020. godina bila je puna izazova za čovječanstvo, za Bosnu i Hercegovinu, državu koja još lovi NATO i EU integracije, ali i svaku drugu sigurnost, posebno teška. Pregled godine u kratkim crtama donosi Indira Šahbazović. 2020. godinu u Bosni i Hercegovini obilježila je pandemija koronavirusa. Od marta broj zaraženih je rastao da bi bio trocifren tokom ljetnih mjeseci. Kraj ljeta i početkom jeseni broj je dostizao skoro 2000 zaraženih na dnevnoj bazi. U jeku pandemije afera respiratori. Istraga je okončana. Optuženi Fadil Novalić, Fahrudin Solak, Fikret Hođić i Jelka Miličević. Upravo u tom periodu Bosnu i Hercegovinu su zahvatili protesti zdravstvenih radnika zbog neuređenog resora zdravstva. Protesti zbog obrazovanja, problema u poljoprivredi, ali i problema u životnoj sredini. Zbog pandemije, komemoracija i ukop žrtava 11. jula na 25. godišnjicu genocida u Srebrenici održani su pod posebnim uvjetima i sa redukovanim brojem učesnika. Zbog pandemije u avgustu je 26. Sarajevo Film Festival u potpunosti održan u online formatu. Jesen je donijela prljavu političku izbornu kampanju i na kraju lokalne izbore održane u pandemijskim okolnostima i rizičnom okruženju. Biće upamćeni po tome što je opozicija pobjedila u sarajevskim općinama i vratila četvorku na čelo kantona Sarajevo. Opozicija je trijumfovala i za mjesto gradonačelnika Banja Luke i Bijeljine. Ovo je najsrećniji dan u modernoj istoriji našeg grada. Izborne malverzacije obilježile su i ova izborni proces i to na izborima za načelnika opštine Srebrenica. Privođeni su SDP-ovci, a saslušani iz inicijative Moja adresa Srebrenica. Tu je svima jasno da je ovo klasično, da kažem, represivno djelovanje na nas. Nakon 12 godina održani su lokalni izbori u Mostaru. U gradskoj izbornoj jedinici vodi HDZ BiH, slijedi Koalicija za Mostar te BiH Blok. Bosna i Hercegovina je 21. novembra obilježila 25. godišnjicu Dejtonskog mirovnog sporazuma. Međunarodna zajednica uporno je komentarisala da su Dejtonu potrebne izmjene i da nije ni zamišljen kao trajan, dok za zvaničnike RS-a sporazum ostaje stalna kategorija kojim su i dobili status entiteta kojeg su uporno i u pandemijskoj godini pokušavali bar retorički secesionirati. Krajem novembra je nova afera Milana Tegeltije. Nakon jedinice u drugom snimku Tegeltije obećava imenovanje u pravosuđu. Nakon snimka i ostavka. Sredinom decembra skandal tokom posjete ministra vanjskih poslova Ruske federacije Sergeja Lavrova. Prvi susret u istočnom Sarajevu sa predsjedavajućim predsjedništva BiH Miloradom Dodikom. Sastanak bez zastave Bosne i Hercegovine. Dan kasnije članovi predsjedništva Šefik Džaferović i Željko Komšić odbili su sastanak sa Lavrovim u zgradi državnog predsjedništva u Sarajevu. Poslije skandala, afera ikona. Dodik je Lavrovu poklonio ikonu za koju je ukrajinska ambasada u BiH upozorila da je iz Luganska i da je dio kulturnog blaga. Ukrajina potražuje nazad umjetninu, a tužilaštvo BiH je formiralo predmet. Sa skandalom i aferama bez epiloga, BiH završava 2020. godinu sve više zabrinjavajućem epidemiološkom stanju i sve većoj migrantskoj krizi. U nastavku ćemo vas provesti od krajnjeg istoka planete pa do SAD-a da pogledamo kako je nova godina dočekana u svjetskim metropolama. Pandemija je itekako pokvarila doček nove godine, što se može jasno vidjeti po broju ljudi koji su na trgovima uz vatromet ušli u 2021. godinu. Go!
Meilleurs vœux, une bonne année, plein de bonnes choses, de meilleures choses pour nous. Pandemija je počela u kineskom Wuhanu. Građani, nakon što su se probudili 1. jutra 2021. godine, dali su i svoja očekivanja. Uspješna borba Kine, ali i ostatka svijeta protiv koronavirusa, svima je u fokusu. 2020. bila je bolna za čovječanstvo. Sada mnoge države razvijaju vakcine, pa se nadam da će svi što prije biti vakcinirani. Zahvalan sam na naporima Kine da pandemiju stavi pod kontrolu. Želim da pandemija i u drugim krajevima svijeta bude stavljena pod kontrolu što prije. Kina sve u svemu pandemiju ima pod kontrolom. Vjerujem da u 2021. godini moramo imati povjerenja. Britanija je sinoć započela život izvan Evropske unije, a nakon što je prvi put nakon gotovo pola stoljeća napustila jedinstveno tržište Unije, čime je Brexit postao stvarnost. Okončano je slobodno kretanje preko 500 miliona ljudi između Britanije i 27 država članica Evropske unije, a strožije carinske provjere vratile su se prvi put nakon desetljeća. Vidite da je sve prošlo dobro večeras. Prvi kamion je prošao kako je očekivano odmah poslije ponoći. Informacioni sistemi su spremni. Vidjeli ste da smo dali mali poklon prvom vozaču. Godinu 2020. osim pandemije i Brexita obilježilo je još dosta značajnih događaja širom svijeta. Rijetko što je bilo pozitivno. Ratovi, požari, ubistva, rasizam. Andi Mioč donosi pregled. 3. januara svijet je bio u strahu od rata. Amerikanci su likvidirali vodećeg iranskog generala Kasema Soleimanija. Teheran je uzvratio raketnim napadima na američke baze u Iraku. Nije bilo daljih eskalacija. 9. januara Svjetska zdravstvena organizacija objavila je da je u kineskom Wuhanu zabilježen smrtonosni novi tip koronavirusa. Za nekoliko mjeseci zaraza se proširila cijelim svijetom. Do aprila gotovo polovina svjetskog stanovništva je bila u karantinu. Zaraza se do danas proširila na više od 80 miliona ljudi, a preminulo je više od 1.800.000. Ne znamo izvor ovog virusa. Ne razumijemo koliko se lako širi i ne shvatamo u potpunosti njegove kliničke karakteristike i težinu. Danonoćno radimo sa partnerima u Kini da saznamo što je prije moguće. Američki predsjednik Donald Trump je u januaru opozvan u zastupničkom domu kongresa pod optužbama da je od Ukrajine tražio istragu svog vjerovatnog protukandidata Joea Bidena. Senat ga je oslobodio optužbi 5. februara. 31. januara Ujedinjeno Kraljevstvo je napustilo Evropsku uniju finalizirajući Brexit nakon gotovo 4 godine od referenduma o napuštanju bloka. 23. februara u SAD-u policija je ubila Ahmoda Arberija. Taj slučaj policijskog ubistva zajedno sa onim Georgea Floyda i Breonna Taylor pokrenuje masovni val demonstracija i nemira širom svijeta sa zahtjevima za prekidanjem policijske brutalnosti i rasne nepravde. 27. marta Sjeverna Makedonija se i zvanično pridružila NATO savezu. Ceremonija podizanja makedonske zastave u sjedištu alijanse održana je 30. marta. Četvrtog augusta masovna eksplozija je potresla Bejrut. U detonaciji nepravilno uskladištenih 2750 tona amonijum nitrata poginulo je najmanje 190 ljudi. Povrijeđene su hiljade, a luka je sravnjena. Šumski požari koji su izbili u augustu spalili su 4 miliona hektara zemlje u američkoj Kaliforniji. Poginule su najmanje 32 osobe.
27. septembra u Kavkaskoj regiji na Gorno Karabah izbio je oružani sukob armenskih i azerbejdžanskih snaga. Neprijateljstva u azerbejdžanskoj regiji, većinski naseljenoj Armenima, završena su 10. novembra sporazumom o predaji teritorija Azerbejdžanu. U sukobu je poginulo više od 5000 vojnika, a više od polovine stanovništva regije je izbjeglo. Nova realnost se pojavila u našoj regiji. Mi smo je stvorili. Istjerali smo neprijatelja sa naše zemlje. Okončali smo okupaciju. 3. novembra održani su predsjednički izbori u SAD-u. Donald Trump je poražen, a izabrani predsjednik postao je demokrata Joe Biden. Mandat zvanično preuzima 20. januara 2021. godine. Sada je vrijeme da okrenemo stranicu, kao što smo to učinili kroz historiju. Vrijeme je da se ujedinimo. Kao što sam i rekao, bit ću predsjednik svih Amerikanaca. 25. decembra London i Brisel su postigli historijski sporazum o odnosima Velike Britanije i Evropske unije nakon Brexita sa novim aranžmanima koji uključuju i bescarinsku trgovinu. Svim građanima Bosne i Hercegovine želimo sreću, zdravlje i uspjeh u 2021. godini. Dnevnik je završen. Ugodan ostatak večeri.